نور وشفاعة يهديني إلى الحق سماعا قرآني نور وشفاعة يهديني إلى الحق سماعا وأنا بالسمع وبالطاعة أتفيأ ظل الجنة. لا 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 لا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Muhammed je Allahov poslanik, a njegovi sljedbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Vidiš ih kako se klanjaju i licem na tle padaju, želeći Allahovu nagradu i zadovoljstvo. Na licima su im znaci, tragovi od padanja licem na tle. Tako su opisani u Tevratu, a u Inđilu oni su kao biljka, kada izdanak svoj izbaci pa ga onda učvrsti i on ojača i ispravi se na svojoj stabljici izazivajući divljenje sijača, da bi on s vjernicima najedio nevjernike. A onima koji vjeruju i dobra djela čine, Allah obećava oprost i nagradu veliku. Istinu je rekao uzvišeni Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, neka je salavat i selam na njegovog poslanika, njegovu porodicu i plemenite ashabe. Poštovani profesore, kolege i kolegice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ono što bi ja u ovom uvodu istakao jedan hadis kojem mi pridajemo nedovoljno pažnje, a kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iznio ni manje ni više nego cilj, odnosno razlog njegovog poslanja ljudima od strane Allaha dželešanu. Taj hadis je innema bu'ithtu li utamima mekarim al-akhlaq, odnosno poslan sam da upotpunim plemenite ljudske čude. Naravno, nama muslimanima je jasno da je poslanik najveći među svim velikanima. Ono zbog čega i nemuslimani ne mogu ovo poreći je svakako
između ostalog i činjenica da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stvorio prostora i ljudima oko sebe da se istaknu i postanu velikani. Ličnost Omera radijallahu anhu ili Ebu Bekra ili Alije radijallahu anhu, kao i mnogi drugi ashaba, a i mnogi velikana kasnije i autoriteta muslimanski, dokaz su da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispunio zadatak koji je naveden u citiranom hadisu. On je odgojio, odgaja i odgajat će velikane. Tema večerašnjeg predavanja je kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgajao ljude. Predavača ne moram posebno predstavljati. Ja bih samo istakao da je profesor dr. Šefik Kurdić, naš alim, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Naš narod je posebno zadužio radom, uspješno završenim radom na prijevodu zbirke hadisa, Muslimove zbirke hadisa, tako da i mi imamo tu zbirku iz koje crpimo znanja na kojem se temelji naše vjerovanje. Ja bih prije nego što profesoru prepustim riječ, obavijestio vas da je ovo posljednje predavanje u ovom zimskom semestru. Predavanje ćemo, inša Allah, nastaviti najvjerovatnije u februar iduće godine. I još jedno obavještenje, profesor je pozvao sve vas na pažnju, odnosno da pratite posebno ovo predavanje, jer na kraju će profesor postaviti pitanja, 2 pitanja, nagrada će biti ova knjiga, Pedagogija Muhammeda alejhi selam, koju je napisao upravo profesor. Hvala. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ašrafil mursalin, seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi šahli sadri, wa yassirli amri, wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, sadakallahu lazim. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, dragi studenti, dragi prisutni, selamu alaikum. Evo, drago mi je da ćemo se družiti na ovoj tribini, kako rekao ste, na posljednoj ovoj sezoni, da kažemo nekoliko riječi, dakle, o tome kako je Allahov miljenik i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgajao ljude. Malo prije u uvodu našeg brata koji nas je predstavio ovako lijepo i najavio, čuli ste i hadis poslanika alejhi selam da je poslan sa tom misijom, da ljude popravi, dotjera, da im moral lijepo sredi, da ga, jel tako, na najljepši način, što bi mi rekli, uljepša i da tako svoju misiju završi. Što je naravno i završio, vidjeli smo, i pokazao kako jedan čovjek od krvi i mesa sa svim slabostima i dobrotama koje mi u sebi nosimo, može da pronese jednu takvu misiju i da bude čovjek i ostane čovjek do kraja svoga života. Nažalost, mnogi ljudi rađaju se kao ljudi, ali ne bi se reklo da žive kao ljudi i ne bi se reklo da umru kao ljudi. Često imamo monstrume među ljudima, imamo više hajvana nego insana, a poslanik alejhi selam je upravo došao sa tim ciljem da ono što je kod nas životinjsko i ono što je donje, što je vezano za dunja je što je vezano za zemlju, za prašinu, za nešto što je nisko, da ih uzdigne. I zato se musliman uvijek kreće između tog minimuma, to je dunjaluk i dunja, i tog maksimuma, to je taj odlazak ka ahiretu. I on je uvijek na toj nekoj razini. I mi se trudimo naravno da postignemo što je moguće više tu neku nebesku sferu, da težimo ka nebu, ka onome što je dobro. Zato su naši svi simboli, vidite, uprto ka nebu. I ruke koje dižemo ka nebu i naši minareti koji su okrenuti, to simbolizira odlazak gore, jer je gore upravo od ozgo u stvari objava je stigla. I gore je poslanik alejhi selam, kao što znate, bio na mirađu, to mi smatramo gore, to jest u nekim nebeskim visinama, u tim posebnim, kako bi rekao, visinama, posebnim Allahovim dželešanu određenjima u kojima je dobio čak i namaz, a namaz je osnov i temelj naše vjere pored šehadeta,
to je nešto što je najviše utemeljeno i nešto za što će se prvo odgovarati, jer je namaz u stvari prvi taj mehanizam našeg napretka, transformacije, našeg odgoja. Inače svaki ibadet, vidjeli ste u Kur'anu Kerimu, sunnetu poslanika alejhi selam, teži tome, inicira nas da budemo bolji, da se popravimo, i svaki ibadet je u stvari šta? Svaki ibadet je mehanizam koji nas popravlja, koji nas odgaja. Poslanik alejhi selam je samo u stvari upozoravao i pokazivao na te mehanizme, pokazivao na te znakove na putu, kuda ćemo da idemo, kuda da se krećemo, šta da radimo, kako da gradimo, na koji način da to činimo. I zato mi u ovom mjesecu koji se najviše, evo vidite, otprilike iskorištava i evociraju se uspomenu našega poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, najviše govorimo o njemu. Ja lično volim govoriti uvijek o njemu, a posebno volim govoriti o ovom mjesecu kome on rođen. Razumijete, o njemu, jer to nije nikakva bidat niti novotarija. Novotarija je ne govoriti o poslaniku alejhi selam. Novotarija je ne iznositi ono što on radio. Novotarija je nikako ne spominjati poslanika alejhi selam. Novotarija je govoriti da je novotarija ono što nije novotarija. Zbog toga ćemo mi govoriti o poslaniku alejhi selam, koji je spomenuo prvi riječ bida ili novotarija, koja se danas, vidite, suprotno shvata i više uzimamo kao babarogu danas na svijetu i za njih plašimo ljude i Bošnjake i druge ljude sa tim terminom koji uopće ne stoji onako kako ga ljudi predstavljaju, kako ga zamišljaju. Nama se to čini, jer nije isto ono što je stvarno poslanik alejhi selam predstavljao, kako je njedrio, kako je manirao, kako je interpretirao, i ono što se nama čini često, kao što znate, vidjeli ste čovjek koji je u pustinji, šta on vidi? Vidi vodu daleko. Kad dođe tamo bliže, nema je nigdje, obična pustinja. A onda iza toga vidi ponovo vodu. A njemu nestaje snage. Zašto ide do vode? Zato što je žedan. Što više ide tamo, ono mu se još dalje pokazuje voda. A on gubi snagu, ne može doći ni do one prve koju je vidio, takozvanu Fata Morganu. A onda mu se učini ona tamo da je. I on stalno misli ide dalje. Tako mnogi misle da svojim postupcima doživljavaju i žive sunnet. A oni u stvari vide Fata Morganu. Nije to sunnet. Sunnet je ono što je poslanik alejhi selam radio. Sunnet je ono kako je on radio. I sunnet je ono što je on radio u fazama, sukcesivno, postepeno. Wa Kur'anan faraknahu litakra'u 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Allah dželešanu sure Al-Isra kaže, i mi ga kao Kur'an sve dio po dio, sve ajet po ajet tebi objavljujemo, da bi ga ti ljudima malo pomalo kazivao. Malo pomalo. To se danas kaže, jel tako, postepeno ili sukcesivno. Dakle, malo pomalo. Gdje je to kazivanje naše malo pomalo? Kod nas bi odmah čitav šerijat primijenili, a to je nemoguće. To vam je isto kao neko koji ubaci u zemlju jedno zrno i čeka da odmah nikne. Mi kad kažemo da je nešto sunnet, želimo odmah da nikne i da svi ljudi primijene taj sunnet. Kada kažemo da žena treba biti pokrivena, odmah očekujemo da sve žene u Sarajevu budu pokrivene. To je neprirodno. Neprirodno. Prvo se 18 godina pokriva duša, srce. Uzmu se fino one sjekirice pa se kreše sva ono što je došlo u našu njivu, našu baštu, svo ono granje, svo ono trnje, sav onaj korov. Pazite, pa onda te kad svu baštu središ, onda ti sadiš cvijeće. Nećeš ti u onom buništu, u onom smeću saditi ružu, nego se prvo sredi, dotira bašta, jel tako? Tako svi baštovani znaju, tako svi ljudi koji prirodno to gledaju, tako svi normalni ljudi rade. Prvo očiste, sredije, dotiraju, jel tako, raščiste i onda tek fino kopaju zemlju, pa je fino isitne, pa malo i đubriva, vidjeli ste, okolo stavi, pa onda tek, jel da, posadi neku ružu koju kupi, nabavi, ili neko zrnevlje iz koga će sutra to roditi. Kod nas, vidite, niko ne radi tome da preobrazi čovjeka, da ga odgoji, da ga od malih nogu vodi, da ga vodi 20-30 godina. Kod nas bi ljudi odjednom, vidjeli ste, odjednom sve
i pokrili i pobradili i sve bi ono odmah uradili. A to je nemoguće. To je proces. Zato je alejhi selam dobio zadatak da ide šta? Ajet po ajet. Rečenicu po rečenicu. Propis po propis. Zato se za Abdullah ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma, Hazreti Omerovog sina, poznato, čuli ste za njega Omer, Abdullah ibn Omer, koji je prenio veliki broj hadisa od poslanika alejhi selam. To je bio vrlo mlad momak, dječak je bio u vrijeme poslanika alejhi selam. Nije imao 2-3 godine. Tada je 4 kada je preselio u Medinu, kada su došli, babo ga je donio. Sa 5 godina je slušao alejhi selam u Medini i odgovarao na pitanje na koja nisu mogli stariji ashabi odgovoriti. Dakle, tako je bio inteligentan. Za 5 godina bio inteligentan da nijedan ashab nije znao odgovoriti alejhi selam na ono pitanje o palmi, on jedini znao, samo što nije odgovorio. Pa kada ga je babo Omer pitao, kad je čuo da on to zna, poslije kaže, pa što nisi sine rekao, volio bi sam nego to i to. Dakle, toliko sam volio da si ti pred svim ljudima, odraslim, velikim i čuvenim, rekao da je to palma. Kaže, babo, nisam mogao jer si tu bio ti, stariji od mene. Bio je Ebu Bekr stariji od mene. Bili brojni ashabi stariji od mene. Gdje ću ja kao dijete da odgovaram alejhi selamu, a vi toliki stariji pa ne odgovarate. Pazite, kako ga je odgajao Omer, kako ga je poslanik alejhi selam odgajao na svojim hudbama i predavanjima kada je mali dolazio, da je on tačno znao i kada kazati, ne samo znati odgovor, kao što naši kogo zna neki odgovor, odmah ga trpa i meće tamo u ono smeće koje se često naziva i Facebook. Vidjeli ste i onda odmah on njega trpa. Znao, ne znao, je li provjereno, nije provjereno. Vidite, ne kaže čekaj malo da razmislimo, ne kaže bil moglo ovako, nego odmah te tuče i svi oni kalibara gdje go stigne, vidjeli ste, samo pucaju razne fetve, pucaju razne rečenice, niko se ni s kim ne slaže, samo je bitno se ne slažemo, to je nama najbitnije. I najbitnije je da se mi istaknemo, da mi nešto kažemo, da znamo, da smo mi negdje čuli nekoga, šejha, nadri šejha, bilo imama, bilo koga drugog i onda se to, vidite, pogledajte ovoga mladića, dijete, sa 5 godina, kako Ibn Hadžer prenosi u svome komentaru na ovaj hadis koji spominje komentaru Fethul Bari. Pročitajte pa ćete vidjeti, sa 5 godina dijete bilo punoljetnije nego mnogi mi koji imamo 50 ili 60 godina, jer mi ne znamo čuvati ni svoj jezik, niti znamo zaustaviti sebe u naletu svojih emocija. Vidite, dijete je to znalo sa 5 godina. Ja želim da govorim upravo o onome koji je ovo dijete preobrazio u njegovoj 5. godini. U našem poslaniku, alejhi selam, s kim god je dodir imao, on ga je popravio. On je pedagoški djelovao na njega, on je kao najveći psiholog djelovao na njega i svi su ljudi bili drugačiji nakon susreta s njim. Nakon susreta s njim. Mi danas, kao što vidite, imamo milione pedagoga na svijetu. Sve je narod i omladina neodgojenija, kao što vidite. Imamo milione psihologa danas u svijetu. Svaki fakultet, univerzitet, svaka škola, čak srednja, svaki koleđ, imaju psihologa, neosporno je. Mnoge institucije imaju psihologe i psijatre. Što više ti psihologa, psijatara, sve više budala na svijetu, kao što vidite. Sve više ubica, evo pogledajte. Nikada nismo imali više ubica nego što je danas. I to ubica koji imaju, dakle, znanje o oružju koje je daleko jače nego one ubice srednjeg vijeka, tamo kad se morali boriti samo prsa u prsa sa sabljama, sa kopljima i sa strijelama, razumijete? I tada je mogao manje da učini belaja, zla i negativnosti nego što može da učini današnji savremeni čovjek koji je obrazovan i koji nauči kako dalekometnim projektilima da gađa Sarajevo, Goražde ili Srebrenicu, ne znam, sa 20-30 km i da tačno pogodi u koju želi munaru, u koju želi džamiju, koju želi kuću, koju želi instituciju, koji pogode tačno, razumijete, ne znam, sa Trebevića nekog drugog mjesta, tačno tamo gdje su knjige da riješi Bošnjaka, brige, da više ne čitaju, tamo u Vijećnici vidjeli ste da ih zapali za vrijeme rata. To nisu mogli džahili, neznalice, ljudi koji nisu završili škole, nego su to bili najveći stručnjaci u svojoj oblasti. Dakle, što je veći stručnjak, sve je opasniji, jer što je veći stručnjak, ako koristi svoju stručnost ono što je destruktivno, on je sve opasniji za društvo. Nije opasniji onaj koji je džahil, on je manje opasan. Mada su džahili, ne treba sa njim puno raspravljati, gubiš vrijeme, ali ovi su opasniji od džahila. Jer džahil bi mogao da ratuje sa nekom puškicom, sa nekim pištoljićem koji ima, ništa on drugo ne može, on može otprilike gađati, hoće li te pogoditi ili neće. Ali onaj koji je, dakle, dobro vježbao to i radio na tome kako da nađe neke, jel tako, one koordinate i kako da baci granatu na te, onda je to opasno, razumijete?
Tako je danas postao taj čovjek, vidite, bez obzira što imamo tolike stručnjake. A zašto? Pa zato što nisu odgojeni. Nemamo mi danas na fakultetima odgoja, nemamo u školi. Mi imamo tovljenje znanjem, tovljenje informacijama. Toga imate koliko god hoćete. Danas znamo mnogo o kompjuteru, znamo o ovom, znamo o jezicima. Ali kako je to znanje kad uzmete na kraju? Ako ne bude znanje o Allahu, ako ne bude znanje o onom svijetu, gdje smo mi prispjeli ba? Mi smo samo došli na ovaj svijet da nešto pojedemo i da tamo u toaletu sutra izbacimo. Eto šta smo mi. Mi smo obična kanta za smeće koja kasnije vidite do WC-a kreće i tamo ostavlja ono svoje smeće koje kasnije uzelo u početku kao cvijeće, a na kraju ispade smeće. Razumijete? Eto šta je insan. Insan je obična korpa za smeće i ništa drugo. Ako nema ono što Allah od njega traži, a to je da on bude pouzdan, da je siguran, da zna zašto živi, čemu treba da se divi, se ne divi svojim pohotama i strastima, jer to je najlakše, to svaka životinja ima. Životinja ima i nagon za jel tako, održanje, samodržanjem i zato i cuko ide na onu žensku cuku, zato i jel da onaj vo ide na onog ženskog vola, to je kravu, zato sve to, pa vidite, životinje to znaju. I ona je to insanu, ne znate, razumijete. Tako da to su strasti koje ima i životinja. Nismo mi ništa onda izrasli više od životinja, ako mi se svedemo na te 4 radnje, to je, jel tako, to je jelo, piće, spavanje i razmnožavanje. Šta smo mi bolji onda od cuke, mace, od vuka, od međeda i od ostalih hajvana koji žive na ovome svijetu. Mi imamo poseban zadatak. Mi džini smo dobili posebnu ulogu, ljudi moji, razumijete? Mi smo došli na ovaj svijet, šta? Da pokažemo svoj jedan insanski, ljudski stav, da pokažemo te manire koje Allah dao. Zato nam je dao i loše i dobre osobine, da mi prepoznamo, i zato nam je dao glave, ne da frizeri na njima zarađuju samo. Neki oni zarade poneku markicu, ono kad se šišamo. Ali nije zato Allah stvorio glavu, bolan, za frizere. Ne. Nego prije svega te glave stvorio Allah da u njih, jel tako, postavi taj mozak. A red bi bio u mozgu da nešto bude i pameti. Kako će biti pameti ako je svoja pamet sva vezana za dunjaluk? A šta je dunja? To rekli smo nastalo od onoga nisko, zemaljsko, tal, blato. Eto to ti je dunja. Pa zato mi smo na dunjaluku došli da bismo s dunjaluka ka višim sferama pošli. Smo mi došli da ostane na dunjaluku. I to što se ukopavamo u zemlju, to ti isto kao ono zrno. Ono nikne i mi ćemo niknuti ponovo. A na onom svijetu. I tamo je tek plod pravi. Tamo tek pokažemo svoje plodove. Ovdje se ne pokazuju plodovi. Na ovom svijetu je samo rad, znoj, iskušenja. Ono malo što imaš radosti, to brzo prođe, vidjeli ste, pa i žalosti, to brzo prođe. Ali se onda dođe tamo. Kada se dođe? Gdje se dođe? Pa dođe se u vječnost. Nema više umiranja. Dođe se u vječnost u kojoj samo imaju 2 puta. Jedan pravi, drugi krivi. Pravi vodi u džennet, krivi vodi u džehennem. Onaj u džehennem ko ode ne do Allah pa bude od nevjernika, on nikad se iz njega neće izbaviti. Jedino što će malo mu se olakšati, to će da koža kad mu izgori, da mu bude malo lakše. Ali čim jedna koža izgori, Allah stvara novu kožu i ponovo boli. Isto kao prvi put. Razumijete? Tako samo da budu onaj predah mali, da totalno ne cvrkneš i ne crkneš u džehennemu. Razumijete? To je džehennem. A džennet, u njemu je uživanje. Uživaš. Nema više rada. Pa kakvo kopanje ljudima, kako studiranje, šta vam je, kakvi ispiti, strah i drtanje na ispitima. Kad dođeš u džennet, tamo je sve ljepota, samo što zaželiš imaš. Zaželiš ovu huriju imaš, ona zaželi nekog tamo onog čamila, džennetliju, eno ga odmah leti do nje. I nema ljubomore tamo, razumiješ, i žene ovamo, one su ljubomorne, čim spomeneš drugu, leteći sa tanjiri, sahani, leću po zraku, razumijete, i možete koji ispucati u mraku, nego onaj, razumijete, i kad dođe tamo, kad dođe one sve hurije sa našim ženama, oni će zajedno da uživaju, odnosno svi će uživati, jer tamo niko neće osjećati zlobu, neće osjetiti ljubomoru, neće osjetiti mržnju, neće osjetiti ništa što je ružno. I kao što znate, čak tamo i vršenje, jel tako, naših nuždi, to jest fiziološke potrebe, će biti kroz znoj, babo moj, kroz znoj. A taj znoj će da miriše na miris miska. I sad zamisli ljepote, čak fiziološka potreba miriše, a na ovom svijetu vidjeli ste ne miriše. A tamo miriše. To ti je džennet,
I ko ne bi išao, jel da, u njega, i ko se ne bi spremao za ovo malo dunjaluka, pripremaš se i ovo samo pripreme, razumijete, ovo su naše, mi kad imamo nekad fudbaleri još ne počnu loptom igrati, nego visinske imaju pripreme malo na planinu, pa malo gore na 300 zraku proleti, to su te pripreme. To smo mi na ovom zraku malo ovdje, samo pripreme vršimo, da bismo tek zaigrali pravu utakmicu na onome svijetu i zato je džennet pokazan kao zelena livada. On će biti zelen, hudrun, što spominje u Kur'anu. Dakle, zelen, to je taj zeleni tepih, to je taj stadion, bolan. Ćeš ti moći da se krećeš lijepo i da ono, gdje god želiš da prođeš sa tom svojom džennetskom loptom, ovako da kažemo simbolično, jel tako, dokle god, koje god dijela želiš dženneta. I zato se nama isplati, dakle, ovaj život proživjeti, preživjeti i nadživjeti i doći u onaj život koji je siguran. Jer vidite, kako kaže poslanik, ali selam prenosi imam Buharija i Muslim, da će, kaže, Allah narediti da će biti doveden kada mi budemo svi na sudnjem danu proživljeni. Kažem, zrno koje je bačeno u zemlju, neće ono ostati tamo. I ono što su četnici zagrnuli one velike jame i naše Srebreničane i naše ljudi iz Vornika, iz Prijedora, iz drugih velikih stratišta, oni neće ostati kao zrnevlje neiskopano. Iako ga naši ne iskopaju, Amor Mašović i ovi koji to rade, iskopat će ga Allah na sudnjem danu. Svi ćemo biti proživljeni. Oni koji su bačeni na neznana mjesta i oni koji su zatrpani 100 metara u dubine, oni će biti sutra proživljeni na sudnjem danu. Dakle, ta klica zrna koje je bačeno, ono će da se pojavi. Zato vam kažem, vidite kako je Allahov proces. Zrno, i ako nismo bili zrno, ti ćeš jednog dana postati zrno. Ti si zrno koje je u zemlju svrnuo, da bi se sutra opet na onom svijetu obrnuo. Razumijete? I sutra ćeš opet izrast na onome svijetu, što kaže poslanik ali selam, kaže kad budemo ustajali tamo baš kao one gljive što rastu, razumijete, i pečurke iza kiše, kad ideš kroz šumu, a vidiš ono lišće, ono žuto, samo pogledaš, ono se diže, pojavljuje se ta, razumijete, ona pečurka ili kako je zovu gljiva ili neka druga. Tako ćemo i mi, kaže, i kaže poslanik ali selam, ilustrativno tresat ćemo prašinu sa sebe i zemlje izađemo. Dakle, niko neće ostati dole. Svejedno da li bio izgubljen, zarobljen, slomljen, drobljen, spaljen, ubijen, u moru, utopljen, svi će izaći. Svi će izaći, tresti zemlju iz koje su stvoreni i gdje su ostali i svi će se pojaviti tamo. I onda će Allah, dakle, odvojiti jedne za džennet, a druge za džehennem. Farikum fil dženneti wa farikum fil sa'ir. Imaju samo dvije te reprezentacije, farika. Ovdje u ovom ajetu potrebno riječ farik. Farik u arapskom znači klub, fudbalski, košarkaški klub, reprezentacija, to je farik. Dakle, mi ulazimo ili u jednu reprezentaciju koja uspijeva, koja pobjeđuje, koja je šampion, ili ona koja je izjanila i koja odlazi u drugu ligu, to jest u džehennemsku ligu i sad novu brigu koja će nastati tamo, razumijete? To je dakle, farikum fil dženneti, jedan farik, to je jedna ekipa, jedna reprezentacija, ide u džennet, a druga fi sa'ir. Sa'ir je rasplamsala vatra u kojoj će doći oni koji nisu vjerovali u gospodara svemira i svih nas. I sada kaže, kada uđu jedni u džennet, drugi u džehennem, onda će Allah pozvati da dovedu jednog crnog ovna, kako navodi ima Muslim i Buharija u svojim vjerodostojnim zbirkama hadisa, kako prenosi poslanik, alejhi salatu vesselam, i doće taj ovan, crni, rogati ovan, i nareće se jednom od pripadnika onih snaga koje slušaju Allaha dželešanu da se prekolje, odnosno zakolje taj ovan. Kad se zakolje taj ovan, reće se telalu, dakle onom koji viče, koji obejanjuje, on će kazati: o stanovnici džehennema, smrti više nema. Jer će taj ovan personificirati i simbolizirati smrt. I on će biti preklan, zaklan. I tada će tek smrt biti zaklana. Ova smrt koju mi imamo, to je samo prelazak u drugi vagon ili drugi voz koji ide do ahireta skroz. Razumijete? Ideš sa ovog nekog lokalnog voza, sad onaj malo brzi koji ide malo dalje do Istanbula ili do nekog drugog mjesta, razumijete? Sad, ova smrt u stvari, šta je? Ovo je samo prekid dunjalučkog života. Ona nije stvarna smrt. Dakle, nije to smrt od koje više nema života, ne. Nego samo prekidanje veze sa dunjalukom, razumijete? Prekidanje veze sa dunjalukom. I onda prelazimo u drugi voz koji nas vozi do
džehennema ili dženneta skroz, to je taj voz. I tamo kad se zakolje taj ovan, onda će telal viknuti, o stanovnici džehennema smrti više nema, a oni se okrenuti stanovnicima dženneta pa će kazati, o stanovnici dženneta smrti više nema. Znači, ko je ušao u džennet, nikad više neće osjetiti smrt. Tad postaje vječnost. Sad ja vas pitam, isplati li se ovo malo kukavčijeg života provesti u jednom lijepom tonu, u jednoj lijepoj atmosferi, voleći svoga gospodara, sljedeći svoga poslanika, alejhi selam, je li bolje to ili je bolje raditi neke druge stvari, pa onda kada nastane prava smrt, a uđemo u džehennem, ne do Allah, a više nema smrti, šta ćemo onda? Šta ćemo onda? Ovdje nas neko može usmrtiti, ali ako si vjernik, ti nisi usmrćen. Ti samo prekinuo ovu vožnju ovim vozom i ušao u drugi voz. Nema veze da li umro, da li poginuo, da li spaljen, da li zrobljen, da li utopljen. Sve jedno. Da li gazija, da li šehid. Isto ti se piše, to jest jedan i drugi će doći pred Allaha dželešanu. To je za nas bitno. Jer zato poslanik alejhi selam kaže med dunja fil ahireti illa mislu ma yaj'alu ahadukum isba'u hadhihi fil yammi falyanzur bima yarji. Kaže poslanik alejhi selam, hadis koga bilježi ima Muslim u svome sahihu, kaže šta je dunjaluk u odnosu na ahiret? Dunjaluk u odnosu na ahiret kao kad neko od vas umoči ovaj prst, pa je alejhi selam pokazao, kaže prst, kad umoči ovaj prst u more i izvuče ga. To što ostane mora na njegovom prstu, to ti je dunjaluk. A ono što je ostalo u moru, to je ahiret. Sad zamislite koliko mi lažemo radi nekoliko kapi tog mora kojeg smo prihvatili na ovom dunjaluku. Koliko ljudi laže i u društvenoj zajednici, pa i u našoj zajednici. Pa čak i mi u islamskoj zajednici. Koliko lažemo, koliko zavidimo, koliko se penjemo na svojim putanjama da bismo dostigli nešto. Vidjeli ste, ima ljudi, on bi prije leš neki sredio nego što bi svoj život uredio u smislu da dadne emanet onome koji ga zaslužuje. Što kaže poslanik alejhi selam, hadis koga bilježi imam Ahmed u svome musnedu. La imane men la emanete lehu. Nema imana ni vjere onaj koji nema emaneta. Allah je povjerio nebesima i zemlje emanet, pa su ga odbili, čovjek ga je prihvatio. Šta ga je prihvatio? I obećao Allahu, ja prihvatam taj emanet, da ćete vjerovati i obožavati, da ću pravedan biti. Gdje je pravda ako ja imam 2 sina, 3 ćerke i svi rade, a moj komšija ima 8 djece i niko ne radi? To pravda. Pogledajte, samo pogledajte malo kartone ko radi u porodicama. Svejedno da li bili u prvom safu ili u zadnjem safu. Gdje je tu iman? I ovaj laf koji je došao u prvi saf, misli tako će se izvući kod Allaha. Nema imana onaj ko nema povjerenja. Povjerenje je kad ti povjeriš insanu, Allah ti povjerio na ovom svijetu da praviš pravdu. Ko si ti, bez obzira kakvu čalmu na glavi imao, koji šej bio, koju titulu nosio u vjerskim ili ovim drugim vjerskim, jel tako, institucijama, ko si ti da možeš, da ti određuješ i da ti nekog preferiraš, makar bio tvoj sin, tvoja ćerka. A kod nas u našim institucijama, koliko smo zaposlili svoji, jel tako, bez obzira što ima drugi koji su preči. Prvo što su sposobniji često od naše djece, naših sinova, naših zetova, naših ćerki, naših unuka. Drugo, što su potrebniji od nas često. Pogledajte, koliko danas ima, kažu, uskoro će u svim našim institucijama prestati blud. Zašto? Ne zato što su ljudi toliko moralni, nego zato što je familija zavladala u raznim preduzećima, našim institucijama. I svakog zapošljava svog. Nema veze što on ništa ne zna. To je poput ovih kraljeva u arapskom svijetu, vidjeli ste. Ako ima sina, on će njega zamijeniti. On je princ i nakon babine smrti ili njegove abdicije dolazi taj njegov sin, makar bio glup kao magarac, on će biti kralj. Razumijete? A to nema nigdje u islamu. Vidjeli ste u islamu, džaba što je Hazreti Omer bio toliko priznat i poznat. Džaba Ebu Bekr kada bi stavili iman čitavog ummeta i njegov ima na drugu ta svagje, on prevagnuo. Ali poslanik alejhi selam je davao vođstvo onima koji su to zaslužili, nevezano za to
Ko je bio? Vidjeli tu samo Ibn Zejda sa 17 godina, neki kažu 18, neki uglavnom 17 godina preferira to mišljenje da ga je postavio za vojskovođu protiv silne, najjače tadašnje vojske koja je bila personificirana u perzijskoj vojsci, koja je brojala po 200 i više hiljada vojnika, postavio je Usama ibn Zejda. Ko je bio Usama ibn Zejd? Sin od oslobođenog roba. A taj rob nije znao ni komu je otac, ni komu je mati, jer je bio kupljen negdje na pijaci. To je bio sin roba. A ko u nas dobija zapošljenje danas? Tatini i babini sinovi. Ima li od nekog siromaha bolan sin pa da dođe na neki položaj? Osim ako nije u nekoj stranci, koliko se nije tamo uvalio, pa je onda neke stvari druge podvalio. Sad nije bitno koliko si ti sposoban. Ti sve imao 10 na fakultetu. Nije samo bitno kojoj stranci pripadaš. Ako ona vlada, onda taj momak neće da strada. Ukoliko ona ne vlada, vrlo rado bi mogo da strada. Razumijete? I onda gdje je taj emanet, postavljamo pitanje sebi i drugima. Mi o tome želimo da govorimo, dakle, o poslaniku, alejhi selam, koji je odgajao te generacije ljudi, vidite. I davao je prednost onima koji su to zaslužili. Pogledajte, Bilal Habeši je bio crnac. Ostale ashabi su bili bjelci, pazite dobro. Bilo nešto crnaca. Bilal je bio crnac. I također oslobođeni rob. Njemu se nije znala majka, samo se znalo da je iz Habeša, današnje Abesinije. Niko nije znao porijeklo njegovo. Ali on je izgovorio šahadet, razumijete, postao musliman. Kad postane musliman, on ima ista prava kao svi tatini, babini, sinovi, svi drugi. Niko nema prednost više od običnog crnca, razumijete? I poslanik, alejhi selam, umjesto da izabere sad Omera, kaže ti si primio islam, ti si naš junak, Hazreti Hamzu da postavi za Mujezina, da postavi Ebu Bekira, da kaže Bekire, ti si nama onaj prvi od ljudi je primio islam, ili Hazreti Aliju, ti si Alija, prvi od djece, jok. On stavlja Bilala. Zašto? Pa zato što je Bilal imao, Allah mu dao prodoran glas. Nije rasterivao ljude, bo. Jer ja kad učio jezina, to je pobjeglo pola čaršije iz grada, ljudi moji. Nemoj me za Mujezina postaviti nikako. Razumijete? Pa nikako, kad nije nešto... zato je poslanik, ali sam gledao ko je najbolji za to. Allah mu dao prodoran, jak, lijep glas. I onda kaže ti ćeš. Može ima slabiji glas, ali Mujezin ne može. Mujezin mora, jer on kad uči, svi ga čuju, i nemuslimani, i muslimani, a mi kad dođemo ovdje znamo da nije glas toliko bitan, da je to više forma, ali onaj drugi tamo, Jovan, oni ne znaju, razumijete šta je suština, šta nije. On samo sluša ono što je vanjština, vanjština je ono što se pokaže, ali tako onaj njegov pjevački onaj stil, to on gleda, a ostalo, razumijete, a vi ste sami vidjeli koliko je ljepše učiti za imamom koji ljepše uči, nego za onim koji slabije uči, bez obzira što je to forma, ali ipak je ljepše, što je ljepše, i forma kada je ljepša, kada je upakovano finoj flaši nego u nekoj tamo časi, kako bi to drugačije bilo da voda ovdje stoji, razumijete, nije baš isto, i to je forma, ali svejedno, nekad i forma ima svoje, zašto ima neku svoju blagu suštinu. Tako je poslanik, alejhi selam, vidite, odgajao ljude i pokazivao nama da mi u našem društvu kad budemo nešto, a vi ćete sutra biti nešto, vi se pripremate, ako nećete vi biti nešto, ko će biti u ovom narodu? Vi koji se pripremate budući inženjere, ljekare, hirurge, profesore, razumijete? Ko će drugi biti, pitam ja vas, razumijete? Prema tome, kad sutra budeš, pa daj odradi svoj emanet, koji ti Allah zatrtao. Tako je alejhi selam odgajao te ljude. Vidjeli ste, Ebu Zer dolazi, a Ebu Zer je bio simbol blagosti, ljepote, dobrote, pobožnosti. I nešto on tijelo, neku funkciju, nešto on govorio, eto ljudi ga predlažu. Kaže, Ebu Zere, ti nipošto. Nipošto ti se ne kandid za to. Jer vidi na njemu da je on onako slabašan hud. I onda čim nešto bude, on ne može, on je toliko osjećajan da će on hud popustiti na nekim stvarima. Prema tome zna se ko može da vodi, on mora da ima neke te kombinatoriku, dakle tu je jaču, mora da ima neku snagu, mora da ima neki imidž poseban. Razumijete, isto ovamo za Mujezina koji je bio Mujezin, zna se ko je mogao da bude vojskovođa, nema veze što je nama blizak. Jer nama je musliman, čim postane musliman, on postaje nama blizak. I onda samo razlikujemo po bogobojaznosti. I po čemu drugo? Kod nas je obrnuto. Kod nas je razlika po pripadnosti stranci, po pripadnosti našim nekim klanovima, po pripadnosti nekim pokretima.
I vidjeli ste, kod nas sad bi onaj volio da vidi onog iz drugog pokreta na tabutu više nego što je volio da vidi četnika na tabutu. Eto, toliko je ta mržnja među našim ljudima. Evo pokret, evo pogledajte ovdje, koji nije ove linije, jest one drugi. Pogledajte, pa budite samo društvene mreže, uđite, pogledajte kako se mržnja izbija iz ljudi. Kako će mržnja izbijati iz ljudi? Ashabi su imali različite afinitete, imali različite sklonosti. Vidjeli ste, ako uzmete jednog Ebu Bekra, on ti je bio poput današnjeg Sufije. Uvijek bio samo da oprašta, on je uvijek takav, on svakom pomaže, razumijete, ono uvijek je bio sav ono saznano pobožnosti. Omer, opet je bio kod današnje Selefija. Uvijek je bio snažan, jak, poštar, ali pravedan, razumijete, poput Selefije. Ali jel se iko više volio Hazreti Ebu Bekra, Hazreti Omera? Hajde mi resite. I tako svaki ashab je volio drugog ashaba. Razumijete? Svejedno što on nije bio takav. Sjećate se ono, njegod je bilo, Ebu Bekr spušta lopticu, a Omer odmah uzmio loptu pa je šiša do nebesa. Razumijete? Ako možemo tako reći sa loptom, ono, vidjeli ste. Ali selam, onaj dođe pa kaže ovo, ono, počne da galami na selama, neki džahil koji nije znao. Ebu Bekr opet to lagano spušta, a Omer samo kaže, poslaniče, Allahov poslaniče, samo dopusti da mu ga skratim za glavu. Ja, nema kod njega. To je po kratkom postupku, razumijete? Hoće da kažem, ovaj je bio sušta ona dobrota Ebu Bekr, ovaj je bio sušta ona oštrina, ali je bio, kažem, pravedan, nije bio nepravedan, ali bio oštar. Bio takav, po prirodi jednostavno, razumijete? I on nije volio one koji se previše ono sadnji nazivu, nego hoće da ide da radiš. I bili su dakle različiti. Svi ashabi su imali nešto posebno. Ebu Hureyre je imao nešto posebno. Ebu Zer je bio toliko pobožan, da stalno u pobožnosti bio. Opet drugi ashabi su bili vitezovi koji su željeli samo da ratuju, da idu, da šire vjeru. Dakle, nisu bili isti. Ali svi se voljeli međusobno. To je ono zašto nas je poslanik a.s. učio. I kako nas je učio poslanik a.s. Da volimo jedni druge. Da volimo jedni druge. Sjećate se onog momka koji je, da oprostite, vršio fiziološku malu potrebu u džamiji. Čovjek mladić koji je bio sa ovcama, kozama, stalno je napolju, onda normalno čim ga pritisne malo nužda, on odmah mokri, baš kao vi naši vozači idu cestom i onda samo vidjeli se na onaj, siđu malo sa onaj, na parkingu, onda onaj gdje autobusi staju i ništa, on se okrene tamo prema kućama i nema on to fino, vrši fiziološku potrebu malu, ono s ponosom, što bi se reklo, razumijete? Dakle, nisu daleko od Beduina, ovi naši 21. stoljeća nisu daleko dogurali, ali ovaj Beduin Hud nije znao i on je u džami, ali i salamo je počeo u ćošku kako ga je priclo, on je počeo da mokri. A ako ste obilazili ovu, jel tako, izložbu Poznaj poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, vidjeli ste kakva je alejhi salamo džamija bila. Dole je bilo pijesak obični, prašni pijesak. Nije bilo čilima i ovi tepije, ne skirajte se kod nas, nego je bio obični pijesak, na tome se klanjalo. U jednom dijelu su ovamo bila ashabu sofa, oni siromašni koji stanovali, tu su im bogatiji donosili hranu, nisu imali svoje familije, pa su tu došli upoznaju alejhi salama da malo borave kod njega i tu su boravili. To je bilo natkriveno. A tamo su bile odmah alejhi salamove sobe. A onaj dio gdje se klanjalo, vidjeli ste, samo prvi dio je malo bio natkriveno, ostalo sve bilo onako sunce udaralo i onda tu se klanjalo. Tako je da je on, kad se našao u džami, isto da se našao negdje u pustinji, nije bilo neka velika razlika i on je počeo da mokri. I ashabi su odmah skočili, znajući zato što znači bilo u džami gdje se zikr čini, gdje se Allahovo ime spominje, gdje se klanja namaz, da ti tu mokriš. Normalno, ashabi su već znali, bili sa alejhi salamom, odgojani su tako, oni odgajaju, dakle, na jedan način, to je sve bilo postepeno, lagano i oni su zadobijali jednu formu posebnog obrazovanja, posebnog odgoja koga su imali. I oni su odmah skočili ovog momka da hvataju i da kažu, ne, ovi vi vrište na njega, oni bi sa njega, ako treba fizički, spriječili. Poslanik alejhi salam kaže, ne dirajte ga, sjećate se, ne dirajte ga, pustite ga, neka završi. Pazite, počeo da mokri u džami, U nas u džami ne smije spomenuti ništa, ima napanute, a kamoli, šta misli da neko mokri sad u džami, šta mu radili? Još on mokri u džami, alejhi salam kaže, ne dirajte ga. Vidiš ovo? Vidiš? Gdje smo mi, gdje li poslanik, alejhi salam? A zašto? Evo danas je nauka dokazala, medicina, da je vrlo rizično prekidati fiziološku potrebu kada se počne da vrši. Vidite. Zato što poslanik alejhi salam imao nadahnuće od Allaha.
pa mogao da zna i te procese. Ko nije bio učenjak, ali imao nadahnuće, imao je znanje onoga koji sve zna, pa mu je on dotorio određeno znanje. Pa je rekao, ne dirajte ga, neka završi. A kada završi, donesite jednu veliku posudu vode i prelijte po toj zemlji, tom pijesku, da ta zemlja i pijesak, dakle, uvuku tu mokraću i da se više ne čuje na mokraću. A onda kaže, pozovite mi tog mladića. I oni pozivaju njega i on njemu kaže, brate moj, pa nismo mi džamiju pravili da se vrši fiziološka potreba u njoj. Mi smo džamiju pravili da obavljamo namaz u njoj, da zikr činimo Allaha i, jel tako, da klanjamo namaz, da učimo Kur'an, da zikr činimo Allaha. A on onda kaže, kako je vidio da su ovi navali na njega da ga udaraju, kaže, Muhammede, neka se Allah smiluje tebi i meni. A veli one ashabe, nek se pomete. Jel tako? Nije rekao, ali to se podrazumijeva. Kada se smiluje tebi i meni, znači oni im ne do Allah da se njima smiluje. Pa gdje neće ga tjelno kautirat. Razumijete? A onda poslanik, alejhi selam, ne kaže njemu, vidite kako te nije stid. Moji ashabi su odgojeni, sređeni, dotjerani, kulturni, znaju kulturu i bonton naš fini, a ti ne znaš kako te nije stid tražiti za sebe, a za njih ne tražiti. Ne. Ne. Nego šta kaže poslanik, alejhi selam? Neka se Allah smiluje i tebi, i meni, i njima. Vidite, sve obuhvatio. Pametom je išare dovoljan, a budali ni tolja ga ne pomaže. Evo vidite, dovoljno je to. Samo kažeš i onda otad taj mladić nikad nije više mokrio u džami i nije mrzio svoju braću koja se ga upozoravala. Dakle, tako je poslanik, alejhi selam, odgajao tu generaciju ili onog mladića za koga znate svi, leto se posjetimo, samo da vidite koji je to metod poslanikov, alejhi selam, bio u odgajanju preobrazbi ljudi. Normalno da ljudi imaju razne navike, ljudi moji. Nije isto družiti se sa nekim tipovima koji nemaju veze o vjeri ili koji vjeru mrze ili sa onima koji vjeru vole. Nije isto, ljudi moji. A nismo mi mogli imati sve dobre prijatelje. Nemojte zaboraviti. Nije svako rođen u čaršiji gdje su njegovi rođaci dobri vjernici, gdje su njegovi komšije dobri vjernici. Nije svako oženjen iz porodice gdje su svi od tvoje hanume bili dobri. Razumijete? Jer kod moje hanume i dedo klanju, i nana klanjala, i amidža svaki klanju, i amidžnica svaka klanjala, i dajđa svaki klanju, i dajđinica svaka klanjala, i na file. I sad kad naiđeš ti pored ženske koja je otkrivena, kaže, vidi, pa ja vidi, kakva bi ti bila da si ti odgajana u nekoj poganoj porodici. Nego ti si odgajana u porodici, malo gdje svi klanjaju, vjeruju, čitaju preporod, nađu neki tekst, čitaju glasnik, slušaju efendije, pa normalno da si ti izrasla u takvu ženu. Ova nije mogla, pa ko zna kakve je ona, ha dalje, što u nas kažu, slušala. Ko je na nju djelovao, kakvi sve tipovi, razumijete, kakvu je ona familiju imala, koji li su to bili ateisti, koji sekularisti, koji su to bili, razumijete, mrzitelji vjere je bolan. Pa ona jednostavno samo to malo skratila haljni, eto sad tvoje, samo da joj haljnu malo povučeš i do zemlje dovučeš. To je tvoje. I da je malo marame gore prikučiš, eto to je. I sad to radi, brate, nemoj napadat, nego tvoje da malo uzmiješ, da nađeš, jer ona je sirotica, ne zna, jer je ona siromaštvo provela, ne siromaštvo u materijalnom smislu, nego u siromaštvu ideja koje ima, u siromaštvu društva. Zato alejhi selam kaže, pazi s kim se družiš, jer si vjeri svog prijatelja. Ako se družiš sa drogerašima, brzo ćeš i ti možda uleti jednoga dana, sve ti ko nećeš, a možeš da uletiš sa onim koji se bave bludom i često ide u blud, svaki koji je lud, razumijete, a i ti ako udeš stalno sa njim, pa podmet će on tebi, ah babo neka, ti dok se okreneš, ti sve savladan, gotovo je, a poslije onda kaže, a šta to ja uradi, pa to je zato što s njima bio, da si bio sa finim ljudima, namažijama, finom rajom, koji stalno svaki vakat obavljaju, ti ne mogu da dođeš u ta loša društva, ali tako, zbog toga je poslanik, alejhi selam, dakle, naredio nama da mi vodimo računa s kim se družimo. I zato pogledajte, ashabi su mogli nastati takva generacija, zato što se svi trudili da rade kako treba. I onda onaj koji je bio na neki način, što mi je rekla, stranju od njih, malo se izdvajao, oni bi ga pomalo vraćali na pravo mjesto. Zato je dobro imati pravog druga i uvijek traži druga koji je bolji od tebe u ahiretskim stvarima, u ibadetima, u vjeri. A kad tražiš bogatog, traži da je slabiji od tebe bogat. Razumijete, da ti ne žudiš za tim bogatstvom. A kod nas je obrnuto.
Mi samo gledamo što bogatijeg da hvataš, da ga možeš malo iskoristiti, razumijete? I što poznatijeg. I kod nas je sad bitno da ti poznatog nađeš. I vidjeli ste, nemaš čovjeka da on osjeti zadovoljstvo kad obiđe nekog siromaha. Rijetko ćeš vidjeti. I malo je ljudi koji napravi i na Facebook stranici tamo neki snimak, pa obišao nekog siromaha, neku staru nanu, pa je donio nešto kilo banana, pa sjeo sa njom, pa je malo utješio što njenog sina nema ili što je umro ili poginuo, nego imaš, vidjeli ste, gdje god koga vidiš, samo s onim facama poznatim. Ja sa Džekom, ja sa Pjanićem, ja sa nekim ministrom, razumijete, svi se slikaju i to je ponos. Ja kažem da mi znamo koji su ljudi ponosni, mi bi tek drugačije radili. Mi bi sa onim finim ljudima se družili. Kao što Ebu Bekr nije trčao onim bogatim, nego onim staricama koje više nisu mogle musti svoje koze, ovce i deve, pa im je muzao. Pa kad je postao halifa, one žene koje su imale ruke, one, razumijete, ukočene, ne mogu više mustone ovce i koze, ne mogu više, a starice nema niko da im pomogne. One su počele plakati. Pa pitaju što plačete, kaže, pa Ebu Bekr postao halifa, ko će nam sad musti naše ovce i krave i one, razumijete, koze. A Ebu Bekr to čuje i kaže, ne sikirajte se, i dalje ću ja to raditi. I onda, i kad je postao halifa, ponovo ujutru, čim sabah klanja, prvo ode tim staricama, donese vode, očisti im kuću i namuze njihove koze, ovce i onda ide u hilafe da radi. Prvu noć, pošto je znao Omer zato, čim je vidio prvi dan kad je nastao, on ide u hilafet, veli sad će Ebu Bekru hilafet, sad ću ja zaraditi koji pojen odo ja sad tim staricama, da ja nešto uradim, da koji sevap namaknem. On poleti tamo, dođe sve čisto, voda donesena, šta je ovo? Kaže, pa bio onaj momak što uvijek dolazi. To je bio Ebu Bekr. I postao halifa, on prije, dakle, početka rada u hilafetu ode i sve to obavi ženama, onim staricama koje imaju. Zato pogledajte koje su to veličine, kako je to poslanik, alejselam, odgajao, kako je ljudima srca spajao, a ne kao mi samo gledamo da razdvojimo srca i gledamo samo kako ćemo neku korist izbaviti, a najveća korist je ahiretska korist, razumijete bolan? Ahiretska korist, kad ti nešto uradiš, nekome ko ti neće uopće moći vratiti. I onda osjetiš u tome zadovoljstvo. E to je ljepota, razumijete? Nije ljepota onom kad ti nešto uradiš, znači tebi dati. Onda ti kad to uzimaš, ti više nemaš nadu toliko za onim svijetom, nego za ovim svijetom. Znači će ti platiti za to. Ali hajde se učimo ovo kako je alejselam učio svoje ashabe, vidite. Pa onaj ashab, kad je poslanik alejselam primio onog čovjeka, sjećate se jednog koji je došao njemu iz nekog plemena dalekoga, to su ashabi radili, oni bi prešli na islam. I naravno čuli za alejselam, nikad ga nisu vidjeli. Nije bilo televizije kod danas pa da ga možeš vidjeti ili Facebooka pa da ga vidiš na nekoj Facebook stranice. Nema ga. Nema slike njegove. Nego su oni željeli kad prijeđu na islam, ko ne bi želio da vidi alejselama, da sa njim poselami, da mu ruku stisne, da ga vidi, da pita neko pitanje, da sjedne da čuje neki njegov ders i tako dalje. I onda svi hrli u Medinu da dođu. Jedan od njih je došao, on je danima išao pustinjom. Je bio umoran, slomljen. Kad je došao alejselam u džamiju, pred jaciju, klanjali jaciju, on kaže, Allahov poslaniče, upoznao ga i kaže, evo, ja gotov ne mogu ni sjetiti, ni gledat, padam od umora i od gladi i žeđi. Alejselam nije rekao, idi onome, idi Čamilu, on je bogat, eno Ebu Bekir bogat, eno onaj tamo bogat, jok. Alejselam kaže, dođi sa mnom. I odmah ga vodi sebi tamo u sobe. Hazreti Aisha, bila Hazreti Aisha, imaš li, kaže, šta da počastimo gosta? Kaže, Boga mi Allahov poslanče, nemamo ništa, imamo samo vode. Onda Safija, imaš li šta? Kaže, samo vode. Obiđe sve svoje žene, nijedna ništa nema ponuto osim vode. Samo vode, moj rode. Poslanikove žene. Čovjek koga svi voljeli više nego bilo koga na dunjaluku. Sve što je imao, to što je potrošno toku dana, sve što je bilo viška pred mrak, alejselam je dijelio drugima. Da i oni imaju. Tako da je sve žene obišao, nije imao ništa osim vode. I onda se vrati u džamiju dok nisu svi ashabi razišli. Jedna grupa ostala ashaba i kaže, ljudi, ashabi moji, evo stigao je čovjek umoran, gladan, žedan, ja nemam šta da mu ponudim, imam samo vode u kući. Ima li neko da mu ponudi hrane da ga ugosti večeras? Kaže odmah jedan ashab, nema ko kod nas da kaže, aj ti, pa sve se ono nečkaju. Odmah jedan skoči prvi, on ne zna da nema i kod svoje kuće, ali on toliko želi da ugosti gosta, dakle da napravi taj neki hajr. Kaže, ja ću Allahu poslati, daj ga meni. I odmah ga
preuzme i kući dovede. Kad došao kući, pita žene, žena, imamo mi šta gostu iznijeti za večer? Kaže žena, Boga mi čovo, nemamo. Imamo samo večeru za djecu. To sam njima sačuvala i hoću njih, kaže, da nahranim jer će plakat. Kaže on njoj, kaže, slušaj, djeca su danas jela, a ovaj danima putuje, nije ništa jeo, ne pio, gotovo. Čovjek je sav na izmaku snaga. Nego ti, ženo, svu tu hranu što imaš za djecu iznesi tom našem. Kaže, izgasi tu našu svijeću da se ne vidi, pa ću ja fol sa njim jesti, a on će mi da jedemo zajedno, ali ja ću izbjegavati, samo staviti ruke u tu hranu, nek on jede, nek se najede. Jer on je, mi smo danas jeli i troškovali, ručali. I ona to uradi. I oni su tako uzimali fol sa njim, međutim, samo je taj gost jeo, najeo se i opet te hrane ostalo iza toga. I ujutro dolaze na sabah namaz kod poslanika, alejsalam. Poslanik, alejsalam, to obavijest dobio putem objave i onda kaže, kad ađibellahu, kaže, Allah se zadivio. Allah se zadivio, kaže, vašim postupkom dajfikuma el lejlete, sa vašim postupkom koji ste pokazali prema vašem gostu. Allah se zadivio. I sad zamislite, mi se zadivimo običnim ljudima, smrtnicima. A šta mislite kad se Allah zadivi sa nekim svojim robom? Koja je to veličina? Koja je to čast? Nama drago kad neko ti kaže, mašala što imaš lijepo bradu, jel ne? Odmah ti drago. Onaj kaže, mašala lijepe kape. Ti odmah malo više se ko čopiriš, jel te? Odmah ti nekako draže. Bez obzira, svak voli da ga pohvališ, nego da ga pokudiš, da ga dobro poniziš, jel tako? I svak to voli, pogotovo ako neka ličnost poznata pa ti kaže, ej vala, ej što si ga lijepo odgovorio, profesor koji čujem pa ti kaže, mladiću 10, ali si stvarno, ti si navršio 10. I sad ponosan, drago ti. Sad misliš kad kažete tam kad ađibellahu bisanikuma bidajfikuma lejlete. Kad poslanik alejsalam kaže Allah se zadivio i fascinirao sa vama koji ste učinili taj postupak prema vašem gostu. Vidite. I gdje ćeš veću nagradu od toga? Nego sutra na sudnjem danu kod Allaha, od koga ti ne traži na ovom svijetu, vidite, ništa od ljudi, a onda ti Allaha zadovoljiš i njega zadiviš i on ti sutra da nagradu koju nećeš moći nikada zaraditi na drugačiji način, osim lijepim postupkom. Ovakvu je generaciju odgajao Allahov poslanik i miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ova je tema opširna i kompleksna i naravno ne možemo je obrađivati previše dugo, jer da je veće vrijeme naše na izmaku je samo da skratim i da na kraju, na neki način ovo napravimo jedan rezime i svega ovoga smo kazali. Poslanik alejsalam je imao 2 faze u svom životu rada i djelovanja. Prva je bila predhidžetska faza, kada je govorio ljudima o obožavanju Allaha i odagnavanju, udaljavanju ljudi od širka i onoga što nije dobro. To nije bilo puno propisa. To bi trebalo naša da bude praksa danas. Da prvo ljude, dakle, šta je to? Da očistimo taj korovodni. Mi to ne radimo. Razumijete, imate kod nas ljudi, on samo vidi čovjeka, onaj puši, on bi odmah otkinuo uši. Onaj ne klanja, odmah bi ga strpao u kabur. Razumijete? Pa nije to, treba prvo vidjeti gdje je, šta je, kakva je njegova bašta, koliko je zarasla. Mi moramo prvo očistiti tu baštu, razumijete? Evo pogledajte ove naše djevojke, sve sto buduće hanume, ako Bog da, i oni danas, ja vjerujem, ponekad spremi sebi supu i nešto drugo, jer da mi muški slabo to znamo, mi samo znamo po frižderima ganjati ono što nam majka napravi, ili sestra, ili neko drugi, razumijete? Ili hanuma. Ali ovaj svijet, pogotovo ženski, one više kuhaju kao što znaju. Da li one ikada ono što su skuhale, lijepo supu ili neko lijepo jelo, da li ga stavljaju u prljav tanjir? Nikada. Evo pitajte bilo koji od njih. Jeste ikada u prljav onaj, gdje se već zelenilo fata po tanjiru, nekad bila hrana, od prošle godine, vi kažete gostu da vam naspije malo supe, jel ne? Nećete to nikad doživjeti. Što? Svaka to dobro opere, sredi, pogotovo deterđentom se to danas pere, dobro se opere i sve sredi, sve klice odu, svi bacili, svi virusi, sve bakterije, i onda se fino posuši tanjir i njega se stavlja. A kod nas, evo pogledajte, ljudi bi odmah utrpali, volan, u nas kakvi jesmo, zarasli, nema kakvim korovom, nema trnja, granja, prljavštine, smeća, nema šta nema u našim dušama, srcima i ti bi odmah njemu trpao sad i onu najsuptilnije stvari u vjeri. Tako poslanik alejsalam nije radio. Tako nije ljude gradio.
On je dakle prvo ljudi odagnavao širk. Nemoj obožavati drugo osim Allaha. Allah je samo jedan i jedini i nikomu nije ravan. I na tom fonu je radio da čisti unutra srce i dušu insana. A onda vidite u Medini, kada su ljudi već postali fini, to jest očistili svoje posude i svoje tanjire, onda im je sipao taj čisti šerijat. Kod nas, vidio sam na Facebooku, ma to sipao da ona isto iz traktora izlazi sve, i sve bi oni popunili, on bi, i da kažem i čafira i munafika, sve bi oni sad popravili jednom, ba ne mere, čim dođe tamo ono što nije, zato ga najbolja supa, ona se pokvari sa onim med i otrov, ne mogu zajedno, stavi meda u otrov, ode ti med, helač bi, ma nemoj med stavljati tamo, i što bi oni rekli tamo, veže se iza Isa, ali Islam jedna izreka, ne bacajte, kaže, bisere svinjama, ne znaju svinje šta su biseri, nemoj, ne možeš to stavljati čistu hranu, pokvari sa onom prljavštinom koju unosiš. Zato se ne može tamo staviti. Prvo se raščisti. Jedan naš imam davno je govorio, kad smo se jednim sreli, kaže, hoćete li vi kad dođete u toalet, da oprostite u Venecuelu, hoćete li vi onda izgovarati la ilaha illallah? Kažu, mi nećemo, pa eto, vidiš, ni istina se ne kaže u prljavštini izmetu. Na tome, istinu treba staviti na čisto. Prvo, čišćenje. To kod nas nema. Zato mi nemamo uspjeha. Zato imamo ove probleme u svijetu. Zato imamo anarhiju u svijetu. Zato imamo smutnje u svijetu. Niko se ne trudi da savlada sunnet poslanika, ali sam. Ovo što mi govorimo o sunnetu, to je više antipropaganda sunneta. To nema veze sa sunnetom. Sunnet je da radiš prvo 13 godina da čovjeka čistiš. To je poslanik, ali sam radio u Mekke. Svi možete to putem hadijskih dijela i putem, evo pogledajte sire, to da dobro nađete. I pogledajte pa ćete vidjeti. Jel tako ili nije? 13 godina čišćenje, ribanje, poliranje, deterđenti razne vrsta. Samo se čisti. Nema dodavanja te prave hrane dok se ove stvari ne raščiste. Pa onda tek ide sipanje u Medini gdje su ljudi fini, formiranje islamske države, islamskog džemata, džamije, i onda se polako sipa na čist organizam, čistu dušu, čistu podlogu. I zato svi ashabi mirisali dobrotom i ljepotom. A da je to bilo sve ubačeno njima u Meki, bio bi fitne kao što je kod nas danas u svijetu. Zato imate ovi fitnelučare koji smatraju najjačim muminima i vjernicima koji šire ko vjeru. Vjera se tako ne širi. To isto dođete na onu ledinu običnu, pobacate neko zrnevlje. Ne može. Mora se uzorati. Pa mora ozubiti, neko kaže, drljati, ono dobro, srediti, dotjerati, izbasti korov, pa tek onda očekivati da to nikne. Tako je to radio alejselam. A vi obzirom sa pametni, vama ne treba puno govoriti. Pametno mi šare dovoljan. Zato nećemo više duljiti o tome, nego evo završavamo ovo svoje kraće izlaganje. Večeras o tome mogli govoriti dugo.